Uz moju bih, dalje je bliže. Na prste jedne ruke mogu se pobrojati uspjele privatizacije u Bosni i Hercegovini. Za sve druge firme broje se milioni gubitka. Država skoro da ne radi ništa kako bi riješila ovaj problem. U 20-godišnjoj borbi dobili smo Agenciju za reviziju privatizacije, koja je uradila svega 3% zadanih obaveza. Samo kroz budžet federacije do sada je državu koštala 1,7 miliona maraka, većinom za plate radnika agencije. Priča Adise Herco. Ovo su radnici Tuzlanske Aide, Dite, Konjuha, Livnice Čelika. Odlučni su bili te 2014. godine u odluci da napuste državu, jer zbog propalih privatizacija ostali su na ulici. A ovo su ostaci nekadašnjih giganata, Livnice u Tuzli, Sarajevske tvornice čokolade Sarabon, koja je odgovoran za njihovu propast, trebala je dokazati Agencija za reviziju privatizacije, ali nije. Ovo je zvanična stranica Agencije za reviziju privatizacije. Ona treba da sadrži izvještaje o provedenoj reviziji privatizacije. Mi smo pokušali saznati koji su to izvještaji, odnosno koje su to revizije koje je ova agencija uradila. Međutim, bezuspješno. Po kantonima, ali i federaciji, izvještaja nema. Sve je prazno. U ovoj zgradi je smještena Agencija za reviziju privatizacije. Tu sjede direktor i još 6 zaposlenih. Godišnje državu koštaju skoro pola miliona maraka, a posao su preuzeli 2014. godine. Zadatak im je dat da upravo ove propale privatizacije revidiraju. Njih je trebalo biti 1141. Koliko su uradili, pitali smo direktora agencije. Dobili smo šture informacije. Revidirali smo 7 veoma zahtjevnih revizija i 3 revizije banke. To što se tiče kao za prošlu godinu, s tim da smo imali deficite sa kadrovima. Iz agencije kao problem navode i nedostatak dokumentacije o pojedinim privatizacijama, što otežava procese. Tim argumentima pravdali su i svoje rijetke izvještaje predate parlamentu federacije. Zato se u parlamentarnim klupama sve češće čuju negodovanja zbog nerada ove agencije. Agencija za reviziju privatizacije je definitivno samo tek onako uspostavljena da bi se, kako narod obično kaže, našla pozicija za neke ljude da se uhljebe u toj agenciji, da ništa ne rade, zapravo da svojim neradom prikrivaju kriminal koji je evidentan. Imate izvještaj gdje on nama dostaje informaciju da nisu uspjeli naći dokumentaciju od nekog preduzeća i to je to. Dakle, da li su podnijeli krivičnu prijavu, da li su tražili tužilaštva da se uključu u taj proces. Država za sada nije imala veliku korist od privatizacije, a čini se neće ni od njene revizije.